Dobro jutro, poštovani gledaoci, želim vam iz studija Herceg televizije. 8:30, vrijeme je za novo izdanje jutarnjeg programa Dobro jutro, Hercegovina. I ove subote, 20. dana aprila, pripremili smo za vas zaista zanimljiv sadržaj, tako da vam toplo preporučujem da ostanete sa nama do samog kraja i ovaj vikend počnete uz druženje sa nama. Na samom početku druženja pogledat ćemo kako nas to vrijeme očekuje u nastavku današnjeg dana i sutra. Jutro sumjereno do pretežno oblačno i hladno vrijeme, u višim predjelima slab mraz. Na zapadu svjež je uz povremenu kišu, a u ostalim predjelima uglavnom suvo i malo toplije uz sunčane periode. Kasnije popodne i uveče oblačno i vjetrovito. Padavine će postepeno jačati na zapadu i jugu, a uveče i tokom naredne noći padavine će zahvatiti većinu predjela. Padaće kiša, a u brdsko-planinskim predjelima snijeg. Vjetar u prvom dijelu dana slab, popodne i uveče umjeren, ponegdje i jak sjeverni. Minimalna temperatura vazduha od -1 do -3, na jugu do 7, na zapadu do 18. U višim predjelima na zapadu od 5 stepeni. Sutra oblačno i hladnije vrijeme sa kišom, u brdsko-planinskim predjelima susnježice i snijeg uz formiranje manjeg snježnog pokrivača. Uveče će snijeg padati i ponegdje u nižim predjelima na istoku. Minimalna temperatura vazduha od 2 do 8, u višim predjelima od -3. Maksimalna temperatura od 6 na zapadu do 14 na istoku, u višim predjelima od 2 stepena Celzijusa. Bila je to vremenska prognoza, a u našem gradu jutros u 7 časova izmjerena je temperatura od 5 stepeni Celzijusa. Što se tiče ostalih servisnih informacija, iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdjevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdjevanje električnom energijom ovoga jutra također uredno. U hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 40 pregleda u ambulanti, 5 intervencija na terenu. Iz porodilišta javljaju ovoga jutra bez novih poroda. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje nisu imali nove intervencije i svi putevi u našoj regiji ovoga jutra su prohodni. Bilo je to par servisnih informacija za ovo subotnje jutro, a sada, dragi vozači, za vas slijede korisne informacije od ekipe Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. Prohodnost većine puteva u Republici Srpskoj je zadovoljavajuća. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone u kotlinama i duž riječnih tokova na mjestimičnu maglu, a na putevima na kojima se izvode radovi na izmijenjen režim vožnje i obavezno poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima na svim putnim pravcima savjetujemo maksimalno opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Zbog biciklističke trke Beograd-Banja Luka 2024. dolazi do etapne obustave saobraćaja danas u vremenu od 10:45 do 16:30 na putnim pravcima Višegrad-Obrun, Rogatica-Sastavci, Podromanija-Rogatica, Sokolac-Podromanija, Sumbulovac-Podromanija i Ljubogošta-Pale. Zbog izvođenja radova na sanaciji magistralnog puta Nova Topola-Klašnjica 1 saobraća se uz izmijenjen režim vožnje. Na dionici magistralnog puta Dobropolje-Minjemina saobraćaj se odvija usporeno jednom saobraćajnom trakom na izmijeničnim propuštanjem vozila. Zbog oštećenja mosta na magistralnom putu sastavci Ustiprača saobraćaj se odvija jednom saobraćajnom trakom, a brzina kretanja vozila ograničena je na 30 km/h. Na mostu se zabranjuje saobraćaj za vozila čija dozvoljena masa prelazi 30 tona. U Federaciji Bosne i Hercegovine na magistralnim putevima Ključ-Sanski most na ulazu Sanski most i Stolac-Neum na ulazu u Neum zbog radova saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na obilaznice. Radovi se izvode i na putnim pravcima Jelah-Doboj, Travnik-Donji Vakuf, Jablanica-Potoci, Čevljanovići-Nišići, kao i u Sarajevu na tranzitu od Bistrika prema Vracama. Na mjestima izvođenja radova saobraća se usporeno. Na graničnim prelazima ovog jutra nema dužih zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske javila se Lidija Mić. Vozačima srećan put, vama prijatan radni dan.
Došlo vrijeme da vidimo koje su to vijesti obilježile ovo jutro. Sa mitinga Srpska te zove u Banja Luci svijet je vidio sliku hrabrog i odlučnog srpskog naroda. Sliku patriota koji vole Republiku Srpsku i slobodu i koji neće da budu lažno žigosani etiketom genocidnog naroda, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Upozorava da etiketu genocidnog naroda i genocidne Republike Srpske žele namjerno i smišljeno da nam stave na čelo samo sa jednim ciljem, a to je da ukinu Republiku Srpsku i nametnu kolektivnu odgovornost za nešto što se nije desilo, i to ne samo nama, već i našim precima i potomcima. Takva kvalifikacija je neprihvatljiva. Poruka je ovo Srba sa obje strane Drine. A u istočnom Sarajevu i Sarajevu danas će biti obilježene 32 godine od zločina u Dobrovoljačkoj ulici. Obilježavanje će početi parastosom u crkvi Svetog velikomučenika Georgija u istočnom Sarajevu, a potom je planirana mirna šetnja u bivšoj Dobrovoljačkoj ulici uz pomen i polaganje cvijeća. 2. i 3. maja 1992. godine pripadnici bošnjačkih paravojnih formacija počinili su zločin na 28 nedužnih vojnika JNA. Za zločin u Dobrovoljačkoj ulici još niko nije osuđen. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će 2. maja na glasanju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija o prijedlogu sporne rezolucije o Srebrenici više biti zemalja koje će biti uzdržane i glasati protiv nego za rezoluciju. Vučić je rekao da će biti interesantno na glasanju i poručio da neprijateljima Srba i Srbije neće biti tako lako kako su zamislili, ističući da otpor postaje sve veći. Serija eksplozija prosto je raznijela štab Iračkog narodnog fronta za mobilizaciju 50 km južno od Bagdada svega nekoliko sati pošto su pripadnici proiranskih milicije lansirali dronove ka izraelskoj vazduhoplovnoj bazi nedaleko od Elijata. Prema prvim informacijama najmanje jedna osoba je poginula, a više ih je ranjeno u napadu. Vašington i Jerusalim odbacuju odgovornost. U Trebinju se za predstojeće Vaskršnje i prvomajske praznike očekuje posjeta brojnih turista, a najviše iz Srbije i Crne Gore, ali i ostalih zemalja iz okruženja, a smještajni kapaciteti popunjeni su oko 85%, izjavio je portparol turističke organizacije grada Trebinja Nikola Kokić. Vaskršnji i prvomajski praznici u Trebinju postali su svojevrstan brend grada i veliki motiv za putovanje turista, posebno iz Srbije, Crne Gore i regiona, rekao je Kokić za Srenu. Prema podacima turističkih agencija, brojne turističke grupe će posjetiti Trebinje za predstojeće praznike, rekao je Kokić i dodao da će to biti dobar uvod u predstojeću ljetnu turističku sezonu. I za kraj, fudbaleri Crvene zvezde danas u 173. vječitom derbiju dočekuju Partizan na stadionu Rajko Mitić. Meč se igra od 18 časova na startu play-offa Superlige, a Zvezda ima velikih 7 bodova prednosti na tabeli i priliku da pobjedom dođe na domak 7. uzastopne titule. Bile su ovo vijesti jutra. Vraćamo se u studiju nakon kratke pauze za reklame. Još jednom vam želim dobro jutro iz studija Herceg televizije. Vi pratite jutarnji program Dobro jutro Hercegovina. Nastavljamo dalje sa našim sadržajem. Naime, Trg krajine u Banja Luci, gdje je održan veliki narodni miting Srpska te zove, bio je pun građana iz cijele Republike Srpske, Srbije i dijaspore, kao i ulice koje vode ka njemu. Istaknute su srpske trobojke te transparenti podrške rukovodstvu Republike Srpske, njenim institucijama i borbi srpskog naroda za slobodu. Među 50.000 ljudi koji su došli iz svih krajeva Srpske bio je i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, koji je istakao da je sa ovog mitinga poslata jasna poruka, ne damo Republiku Srpsku. Neće nas uspjeti pokolebati, nego upravo nastavljamo dalje, ne samo zbog nekog današnjeg vremena, nego i zbog nekog prethodnog, zbog žrtava koje su date za Republiku Srpsku, ali isto tako i zbog budućnosti. Zbog naše djece da budu sigurni ovdje, kao što je rekao sinoć predsjednik, nemojte da sumnjamo u Republiku Srpsku.
To je velika i snažna poruka, da li je lako, nije lako, da li tu ima dosta i neprespavanih noći, da li tu ima nekih planova koji se rade sa nama, bliskim ljudima, sa prijateljima, sigurno da ih ima i upravo sada nam služe ti prijatelji da nam daju jednu snažnu poruku, bez obzira na sve, kako kažu, proći će, izdržat ćemo, ali smatram upravo, kako kažu, ako te nešto ne ubije, onda te osnaži. Sa ovim ćemo sigurno da osnažimo, da idemo naprijed nikako pognute glave, nego uzdignute glave i sa ponosom da kažemo da znamo zašto su se borili naši roditelji, naše komšije, naši prijatelji za Republiku Srpsku i ne smijemo to da pokaljamo. Tako da, živjela Republika Srpska i Srpska nas je zvala i sinoć, zvaće nas sigurno i u narednom periodu, trebamo da budemo tu srcem. Nije bitno samo sinoć bilo prisustvo fizičko, neko je mogao, neko nije mogao. Kada su vidjeli onoliko prisustvo ljudi, onda, iako je nešto zamislio neko da radi, sigurno će se predomisliti, jer ako ne ništa drugo, doteće mu pameti da ne treba da udara na onoliko, na onako snažan narod koji se okupio onako velikom broju. Tako da, još jednom hvala svima, hvala učesnicima, hvala onima koji su došli, prije svega iz Trebinja, iz Hercegovine, a i širom Republike Srpske, da pošaljemo snažnu poruku da ne damo Republiku Srpsku. Slikom i pričom i dalje smo u Trebinju. Naime, grad Trebinje, javna ustanova, ekologija i bezbjednost i komunalno preduzeće i ove godine organizuju akciju uređenja grada, a povodom 22. aprila Međunarodnog dana planete Zemlje. Akcija će biti održana u utorak 23. aprila, a okupljanje učesnika je u 8 časova na poligonu Sjeverni logor. Mi ćemo imati akciju uređenja povodom Dana planete koja će biti održana utorak 23. aprila zbog povoljnijih vremenskih prilika. I upravo tada ćemo malo da čistimo grad i jedan od ciljeva jeste uklanjanje tih divljih deponija koje predstavljaju veliki problem za životnu sredinu. Zagađuju i zemljište na kome se nalaze, zagađuju vodu, zagađuju vazduh, ugrožavaju i zdravlje čovjeka, a predstavljaju veliku opasnost od požara i eksplozija. Okupljanje će biti utorak 23. aprila u 8 časova na poligonu Sjeverni logor. I ovim putem pozivamo sve službenike javnih ustanova i preduzeća i sve građane da se odazovu u našoj akciji, jer svi zajedno možemo doprinijeti da živimo u čistoj i zdravoj životnoj sredini. Važno je da razgovaramo o tome i da probudimo ekološku svijest, naročito kod mlađih generacija, kako bismo spriječili ili bar smanjili taj negativni uticaj na životnu sredinu u budućnosti. I odgovoran odnos prema prirodi je jako važan, jer je zdrava životna sredina preduslov zdravog života i o tome ne možemo da brinemo samo jedan dan u godini ili kada obilježavamo važne ekološke datume, već to mora biti jedan od svakodnevnih prioriteta, jer je planeta Zemlja jedini dom koji imamo i treba da je čuvamo. Sada pričom idemo do Bileće. Radnici Bilećkog komunalnog preduzeća do sada su više puta stupili u štrajk zbog neisplaćenih plata. Građani Bileće su zabrinuti i strahuju zaraze jer su im ulice često zatrpane nagomilanim smećem. Načelnik Veselin Vujović ističe da se ovaj problem mora što prije riješiti te definisati status Bilećkog komusa. Radnici komunalnog preduzeća u Bileći već nekoliko puta obustavljali su rad, a ova opština ostajala zatrpana smećem. Nezadovoljstvo građana iz dana u dan sve je veće, ističe načelnik Bileće Veselin Vujović. Prema njegovim riječima komunalnih radnika ima dovoljno, ali oni ne obavljaju svoj posao, pa je opštinska uprava prinuđena da traži pomoć od komunalnih preduzeća iz drugih opština. Nisu građani Bileće zadovoljni sa radom komunalnog preduzeća i sa odvozom tog komunalnog otpada. Radnika ima, na papiru ima, ali nema na ulici tamo gdje treba da se dešavaju aktivnosti. Moram da priznam da je to odgovorna i naša lokalna vlast i ja kao načelnik, a pre svega direktor komunalnog preduzeća koji ne može ili neće, ne znam iz kog razloga, neće da uradi reorganizaciju radnika kojih ima, ja mislim sad trenutno 22. Opština je ova pomogla kroz stimulativne otpremnine da se smanji taj broj radnika za 8, ali nema dovoljno ljudi koji će da čiste ili uzme bolovanje ili ode na odmor ili treba sad kad je sezona frezanja ode da freza, uglavnom ne čisti se grad. I onda mi angažujemo i ljude iz Ljubinja, jedne prilike su dolazili nam ljudi iz Čajnića da pomognu čišćenje grada.
naše ljude iz vatrogasnog. Težine posla komunalnih radnika svjestan je načelnik, ali ističe da finansiranje njihovih plata ne zavisi samo od opštine, nego i naplate računa za komunalne usluge koje su vrlo pristupačne za građane Bileće. Ja sam zatekao komunalno preduzeće u štrajku i sa nijednim ispravnim kamionom. U međuvremenu smo uspjeli da opravimo taj jedan kamion, da kupimo jedan kamion za odvoz ovih velikih kontejnera, ali je problem u ljudstvu što nema ljudi na ulici koji treba da čiste. Tako da kuburimo sa tim ljudima koji su na ulici. Mislim da će u narednom periodu to preduzeće otići u stečaj, da će doći stečajni upravnik i da će to malo postrojiti tamo kako treba da radi i da bi na opšte zadovoljstvo građana opštine Bileća. I moram da priznam da je isto cijena odvoza komunalnog otpada je izuzetno niska u našem gradu i nije ljudi ne plaćaju svi. U organizaciji opštine Bileća nedavno je sprovedena proljećna akcija uređenja grada. Poručili su da će u narednom periodu intenzivnije raditi na uređenju Bileće, te sankcionisati građane koji na nepravilan način odlažu komunalni otpad. Gradska uprava Trebinje raspisala je konkurs za prijem 5 pripravnika vatrogasaca teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Trebinje. Konkurs za prijem pripravnika u radni odnos na određeno vrijeme otvoren je do 30. aprila 2024. godine. Gradska uprava raspisala je konkurs za prijem 5 pripravnika vatrogasaca kako bi bila podmlađena ova jedinica. Pripravnik vatrogasac će u toku pripravničkog staža sticati iskustvo u profesionalnoj teritorijalnoj vatrogasno-spasilačkoj jedinici radi sticanja uslova za polaganje stručnog ispita za vatrogasca. Očekujemo stvarno da nam se jave mladi ljudi, spremni, voljni, željni da rade. Znamo da je Trebinje ugroženo što se tiče požara, samim tim i Hercegovine. Očekujemo u narednom periodu i naravno da ih angažujemo, da ostanu na tim mjestima ako zadovolje, jer shodno planu zaštite od požara mi možemo uvijek da proširimo i broj mjesta ako procijenimo da nam je to neophodno. Pozivam sve naše sugrađane koji ispunjavaju uslove da se jave na poziv, da učestvuju, da nivo ljudskih resursa u teritorijalnoj vatrogasnoj spasilačkoj jedinici u Trebinju podignemo na još veći nivo. Značajno je unapređena oprema vatrogasno-spasilačke jedinice, a kako navodi Mirko Ćurić, gradonačelnik Trebinja, u planu je da u narednom periodu vatrogasci dobiju neophodnu opremu kako bi im se olakšao svakodnevni rad na terenu. Radimo na tom, sigurno da nam treba još vremena da to podignemo na neki nivo na koji mi želimo. U prethodnoj godini smo preko 1 000 000 konvertibilnih maraka kroz razne projekte uložili u opremu. Ove godine smo također nastavili, ovih dana trebaju da nam dođu opet nova vozila koja su im bila neophodna. Isto tako imamo i dobrovoljna vatrogasna društva i oni su se maksimalno uključili i tokom požarne sezone. S obzirom na to da teritorijalna vatrogasno-spasilačka jedinica Trebinje prva pristupa na dužnost kada su u pitanju sve nepogode, savremenom opremom i obučenim kadrom, dodatno će se unaprediti delovanje ove službe na području našeg grada. Konkurs za prijem pripravnika u radni odnos na određeno vreme sa srednjom stručnom spremom tehničkog smera otvore do 30. aprila 2024. godine. Prije 7 godina organizovana je prva zvanična sportska manifestacija Ostroški polumaraton, koja je već zaživjela kao tradicija jednog od najtežih i najprivlačnijih međunarodnih atletskih takmičenja. Trkačka staza Ostroškog polumaratona jedna je od najtežih polumaratonskih staza. Svoje iskustvo sa nama podijelio je Siniša Tanasković, pripadnik jedinice žandarmerije Trebinje, koji je istrčao Ostroški polumaraton za 2 časa i 9 minuta. On je istakao da mu je velika čast i zadovoljstvo biti učesnik ovog polumaratona. Bilo je teško zbog vrućine, ali motiv je veći od svega. Meni je prvi put da učestvujem u polumaratonu. Prije toga sam učestvovao na Leotar Vertikalu i to najviše sam se prijavio da kažem da testiram svoju izdržljivost i da pomjeram svoje granice, jer da kažem tu imam taj sportski duh. Ta ruta je bila daleka 21 km, većina trke je bila, baš bio je veliki uspon i naravno kažu za tu trku da je baš zahtjevna. Koliko je za vas značajno tako kad istrčite taj jedan polumaraton toliko dugo? Pa mnogo mi je značajno, jer kada završimo tu trku, da kažemo, puno mi je srce i testirao sam svoju izdržljivost i mnogo mi je drago da tako sam sebi zadao taj neki izazov. Treba naravno da se priprema čovjek da istrči nekoliko kilometara prije toga i da se naravno zagrije prije trke i
to je što kažu, onaj, ova trka je baš onaj, nazvana po sloganom trka za dušu, jer tim stazama, tom stazom je hodio Sveti Osječki Vasilije. Sada se slikom i pričom iz Hercegovine selimo do Banja Luke. Naime, održan je dan otvorenih vrata u Banja Luci gdje su budućim studentima predstavljeni fakulteti. Gledamo prilog kolega sa K3 televizije. Maturanti od Novog Grada do Trebinja došli su da se informišu o uslovima studiranja jer smatraju da Univerzitet u Banja Luci nudi brojne mogućnosti. Učenica srednjoškolskog centra iz Mrkonjić Grada Valentina Todorović zainteresovana je za ekonomski fakultet za koji vjeruje da je perspektivan. Planiram definitivno da studiram ovdje zato što imaju najbolje izbore fakulteta i jako je blizu našem gradu. Danas sam došao da obiđem elektrotehnički ili prirodno-matematički fakultet jer planiram dalje nastaviti u ovom smjeru. Vjerojatno ostajem ovdje u Banja Luci da studiram. A kasnije ambicije su mi da nastavim negdje master u inostranstvu, jer smatram da tamo ima više prilike za budućnost u informatici. Oni koji još nisu izabrali svoje buduće zanimanje imali su priliku da saznaju više o svim studijskim programima od sadašnjih studenata, a budućih kolega. Veliko interesovanje je za sinologiju na Filološkom fakultetu. Ovo je najmlađi studijski program na našem fakultetu. Ove godine upisujemo treću generaciju. Pored kineskog jezika koji se uči od nule, izučava se i politika, kultura, istorija i svi aspekti Kine. Sve veće interesovanje zapravo za izučavanje jezika i kulture, tako da pored kurseva koji se organizuju na Konfucijevom institutu, sada evo već dvije generacije uče na studijskom programu sinologija. Uslovi za studiranje na Univerzitetu u Banja Luci su među najboljima u regionu i konstantno se radi na podizanju kvaliteta obrazovanja, uvjeravaju nadležni. Omogućili smo praktično besplatno studiranje na Univerzitetu u Banja Luci i praktično besplatan studentski smještaj. Dakle, a sve sa namjerom da studenti, odnosno da naši maturanti odaberu jedan od studijskih programa na javnim univerzitetima na Univerzitetu u Banja Luci i da ostanu u Republici Srpskoj. Naši studenti kad se upisuju na ostale cikluse studija, drugi i treći, na najprestižnijim univerzitetima svijeta, pokazuju zavidne rezultate, što pokazuje da mi na našim javnim univerzitetima radimo dobar posao. Grad Banja Luka je mnogo zainteresovan za ovaj proces, zato što mi smo identifikovali ona deficitarna zanimanja koja mi postičemo, koja mi subvencionišemo, to jeste za te studente mi dajemo važne stipendije. Dani studenata kao najveći studentski događaj u Srpskoj nudi široku paletu aktivnosti. Studentske sportske igre i festival fakulteta, projekcije na otvorenom, mnoge radionice, edukacije, predavanja i panel diskusije. Organizatori Dana studenata su Studentski parlament Univerziteta u Banja Luci i Unija studenata Srpske. Na Palama je otvorena humanitarna izložba ručnih radova, čiji je cilj njegovanje srpske kulture. Gledamo još jedan prilog kolega sa K3 televizije. Osim tradicionalnog ručnog rada, veza i pletenja, izloženi su i proizvodi za njegu lica i tijela, slike i ukrasni predmeti od konca, nakiti po prvi put igračke i drugi predmeti rađeni u modelu 3D. Cilj ove same manifestacije jeste promovisanje srpske kulture i čuvanje od zaborava. Ova izložba je i prodajnog i humanitarnog karaktera. Jedan dio izlagača će da svoj sav prikupljeni novac da preusmjere za kupovanje paketa ugroženim porodicama. Na 12. po redu izložbi učestvuje 10 izlagača sa područja opštine Pale. Ja sam Tijana Draško, dolazim iz Pala, bavim se šivenjem, moj proizvod su Tića Krafts. Bukvalno sam preko noći počela da šijem iz razloga što sam student i trebalo je finansirati fakultet. Onda sam legla jednu noć i razmišljala, Bože, kako da zaradim, i palo mi je na pamet, počnem da šiješ. I preko noći sam prvo krenula sam od male plastične mašine koju sam kupila preko interneta. S njom sam počela da šijem skrenče i gumice. Posle toga sam skupila novac, skupila ozbiljnu profesionalnu mašinu, išla čak i na kurs šivenja. I stigla sam do ovdje, dokle sam stigla, šila sam medicinske uniforme, to sam i učila na tom kursu, a ovo sve sada što vidite tu, to je bukvalno moj rad samouka.
Daniela Laković, moja radionica zove Handmade by Lada. Ovo je treća godina zaredom što učestvujem u izložbi ručnih radova. Već se bavim 4 godine ovim poslom. Radim, izrađujem poklone i suvenire od drvene dekorativne ukrase od drveta. Mnogo mi ovakve izložbe, mnogo i manifestacija mi mnogo pomognu u napređenju posla. Inače, prodajem samo online i mnogo mi mediji doprinesu tome u napređenju. Pa, Udruženje Sunce od početka ovih izložbi prije nekih 12 godina učestvuje konstantno, znači od prve do sad redovni smo gosti. Inače, mi se predstavljamo sa našim radovima koji se radi u inkluzivnim radionicama svake srede od 6 do 8 sati gdje djeca sa posebnim potrebama i djeca tipičnog razvoja, osnovi talenti, zajedno rade te radove i upravo možete na našem štandu da pogledate kako to izgleda kada se spoje te dve energije. Inače, se rade jako velik broj tehnika, čak smo i neke tehnike prenosili i drugim našim sugrađanima i vidim ima nekih radova na izložbi koji su upravo nastali na osnovu znanja koje su stekli u našim radionicama. Na izložbi se predstavila i osnovna škola Mokro. Mi ove izložbe pravimo i u okviru škole, svake prilikom svih manifestacija koje mi radimo u školi, napravimo izložbu radova učenika naših sekcija, proširenog programa, pa smo odlučili ove godine da uzmemo učešća i u ovoj izložbi ovdje u Palama, da donesemo, da pokažemo šta to rade naši učenici, pa i zaposleni od ove godine smo krenuli sa školom Veza gdje su uključeni učenici kroz sekcije, korisnici proširenog programa, ali zaposleni u nekim trenucima pauze su to jako lijepo prihvatili, koriste svaki trenutak da nešto privrijede ovom našem stvaralaštvu. Manifestacija ima humanitarni karakter, ali i njegovanje srpske kulture i tradicije, kao i čuvanje starih ručnih radova od zaborava. Otvorene su druge regionalne sportske igre za OSI, Ujedinjen region u Herceg-Novom. Gledamo prilog kolega sa televizije Herceg-Novi. Otvarajući druge regionalne sportske igre, potpredsjednik opštine Miloš Konjević kazao je da je srećan što je takmičenje okupilo 24 ekipe i da je opština Herceg-Novi, kao i do sada, spremna da bude podrška i oslonac za ovakve i slične projekte. Pred vama su 2 dana takmičenja, ali prije svega druženja i sklapanja novih prijateljstava. To je prije svega cilj ovakvih okupljanja. Nadam se da ćete imati priliku da vidite makar dio našeg lijepo Herceg-Novog, koji ove godine nosila značajnog priznanja, Europski grad sporta. To priznanju doprinosite i vi učešćem ovim igrama i dolaskom u Herceg-Novi. Ponosno smo na preko 150 učesnika i veoma zahvalni domaćinima što su organizovali ovakvu sportsku manifestaciju. Znamo da ste uložili dosta truda, entuzijazma i ljubavi prema djeci i svom zanimanju. Pogledajte vaš uspjeh, ujedinili ste region u Herceg-Novom. Takmičara je pozdravio i proslavljeni paraolimpijec Miloš Spajić. Čast mi je da se ovakva manifestacija održava baš u Herceg-Novom i ovo je pokazatelj, kao što i u parasportu, pokazatelj da su osobe s invaliditetom ravnopravni članovi društva, što je naša misija generalno i na sportskom i na političkom i na društvenom nivou, tako i ovo pokazatelj da su osobe s invaliditetom vrijedni kao i svi drugi i drago mi je da vidim da je ovoliko ekipa došlo u Herceg-Novi da se nadmeću jednom fair play sportskom duhu. Direktorica dnevnog centra Dragica Kosić poželjela je učesnicima ugodan boravak u Herceg-Novom i uspješno takmičenje i zahvalila opštini Herceg-Novi i svim sponzorima na podršci. U ime domaćina i organizatora i dnevnog centra za djecu sa smetnjama i teškoćama u razvoju Herceg-Novim, želim da vas srdačno pozdravim, da poželim lijep i ugodan boravak u našem gradu i naravno uspješno takmičenje. Kako je ranije najavljeno, takmičenje će trajati 2 dana na više lokacija u gradu. Na stadionu fudbalskog kluba Igalo bit će organizovano trčanje na 50 i 100 metara, u sportskom centru Igalo takmičenje u bacanju medicinki i stonom tenisu. Savjeti za poljoprivrednike u Nikšiću. Hladno je proljeće, zaštitite voćnjake. Gledamo prilog kolega sa televizije Nikšić.
Proljeće je ove godine poranilo, pa su poljoprivredni proizvođači iskoristili lijepo vrijeme za radove na otvorenom, sjetvu i sadnju. Vegetacija je krenula možda i 15 dana ranije nego što je to bilo nešto uobičajeno kako kreće vegetacija što tiče bar teritorije opštine Nikšić. Međutim, sadnju krompira naši poljoprivredni proizvođači iz kog razloga samo njima znano obavljaju mnogo ranije, ne sad i u aprilu, počeli neki to sade čak krajem februara, marta i tako dalje, a da je to po meni apsolutno pogrešno. Nije ovo klimat, recimo, Podgorice ili nekih južnijih krajeva gdje vi možete da sadite krompir. Ovdje obično, recimo, i stari ljudi koji su se bavili poljoprivredom su vas dogovorili krompir sadi bos, a vadi s čizmama. Mi smo to obrnuli pa sadimo s čizmama, vadimo bosi. Ne znam koji je razlog, krompir da bi bio kao kultura koja je vodeća u Nikšiću, da bi bila uspješna kultura, znači bilo je poželjno da se zemljište dobro pripremi, da se naklija krompir i da se krompir sadi u zemlju koja je zagrijana bar na 8 stepeni. U našim uslovima obično je ta sadnja bila tamo negdje sredinom, početkom ili sredinom maja, sasvim dovoljno vremena da taj krompir završi svoju vegetaciju i da da prinos dobar, fin i očekivan, nema problema ni sa niskim temperaturama, sa kasnim proljećnim mrazevima, sa slanama. Površinska obrada zemljišta i đubrenje poslovi su koji su aktuelni ovih dana u voćnjacima i vinogradima. Nakon toga slijedi prskanje radi zaštite biljaka od štetočinja i kasnih mrazeva. Svi radovi u poljoprivredi sa kretanjem vegetacije kreću, u voćnjacima i vinogradima naročito. Trebalo je da je tokom jeseni odrađena, recimo, zimska obrada i da je izvršeno đubrenje. Preporuka proizvođačima je koju stalno dajemo da se đubrenje ne radi na pamet. Da svake treće do četvrte godine urade analizu zemljišta, da se vide sa kakvim zemljištem raspolažu i ulaze u novu vegetaciju. I, znači, krajem vegetacije mogu slobodno, kad rade jesenju obradu zemljišta, dodaju organsko đubre, najbolje zgoreli stajnjak, nikako freški, jer freškim stajnjakom unosite veliku količinu korova i onda imate već problem. I tada se unosi nedostajući dio mineralnih đubriva koja se, pošto znamo, sporo se pokretna i sporo se rastvara i one će biti dostupna biljkama taman u onom periodu kad im treba, kad bude krenula vegetacija i u toku same vegetacije. Agronom Rajko Grozanić poljoprivrednike savjetuje da pažnju obrate na zaštitu voćaka, a u ovom periodu zelena rezidba je obavezna agrotehnička mjera. Posebno zbog vlažnosti vazduha idealno je i sad će biti porasta temperatura, bit će idealan razvoj za razvoj biljnih bolesti štetočina, pa na to treba obratiti pažnju. A svakako, pošto je vegetacija ranije krenula, i jedna mjera koja je obavezna i voćnjacima i vinogradima, znači potrebno je izvršiti zelenu rezidbu, odnosno prijavljenje. Znači, a kad vi napravite na nekoj voćki veći broj rezova, iz toga presjeka krene veći broj pupoljaka i veći broj mladara, vama svi ti mladari ne trebaju. Ako nešto od tih mladara treba, ostavite eventualno jedan. Ako vam ne trebaju ni jedan, onda ga jednostavno očenite. Ako vam je bilo potrebno da od toga napravite da vam tu izraste neka nova grana ili eventualno da zamijenite neko rodno drvo, onda se to upravo sad, period kad se to radi. Inače, zbog mogućih niskih temperatura u aprilu izniklo povrće potrebno je zaštititi agrofolijom, lišćem ili slamom, ističu u Odjeljenju za savjetodavne poslove u biljnoj proizvodnji. U Doboju je održano takmičenje u pružanju prve pomoći. Gledamo prilog kolega sa televizije K3. Ekipa osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić iz Doboja je jedna od učesnika takmičenja o poznavanju pružanja prve pomoći. Ova ekipa koja broji 6 učenika imala je zadatak da sanira jednu od težih povreda, otvoreni prijelom kosti potkoljenice. Najbitnije je da se prvo stavi đevrek preko kosti kako bi se kost opkolila nečim da se ne pomjera, preko toga ide sterilna gaza i učvršćuje se zavojem. Poslije toga se noge mogu imobilisati, vezati iznad i ispod povrede. Takmičenje iz poznavanja pružanja prve pomoći nema bez realističnog prikaza povreda koje takmičari treba da obrade i saniraju, a za taj posao je zadužena Anastasija Bilanović, učenica 4. razreda medicinske škole i članica gradske organizacije Crvenog krsta Doboj. Ona je prošla posebnu edukaciju za šminkere u Sloveniji. Otkrila je koju je to povredu najteže realistično prikazati. Uvijek je najteže otvorenu frakturu, to jeste otvoren prijelom, zato što različiti materijali se mogu koristiti za kosti, to jeste fabrički određena plastika, može biti, prije se koristila i školska kreda i ostalo, ali onda je da što više dočaram, da bude što realnija kost, da bude što realniji
prikaz toj same povrede. Da je realističan prikaz povreda i stanja od presudnog značaja za adekvatan način pružanja prve pomoći potvrđuju i sudije na takmičenju. Tretirali su takmičari posekotine, opekotine, ogrebotine, prelome, uganuća, besvjesna stanja. I naravno način pružanja kardiopulmonalne reanimacije koja je od presudnog značaja. Mi moramo da budemo svjesni da način na koji pružamo prvu pomoć i uopšte kada pristupimo pružanju prve pomoći zaista spašava živote čak i 80% u tom trenutku. 11 ekipa, 6 iz osnovnih te 5 iz srednjih škola učestvovale su na gradskom takmičenju ispoznavanja pružanja prve pomoći koje je organizovala Dobojska organizacija Crvenog krsta. Ove godine smo se potrudili i zaista u svim školama pokušali da pripremimo ekipe. Prethodnih godina smo i samo iz srednje škole imali jednu ekipu, to je bila ekipa medicinske škole. Ove godine uspjeli smo da još 4 ekipe na neki način pripremimo za takmičenje, da ih obučimo, a opet sve kažem u cilju samog njihovog upoznavanja sa načinom pružanja prve pomoći. Najbolja ekipa među srednjoškolcima bila je očekivano ekipa iz medicinske škole, dok je pobjedu među osnovcima odnijela ekipa osnovne škole Sveti Sava. U Nikšiću je održana naučna tribina, književno djelo, karnevalizacija, mitologija i ekranizacija. Gledamo prilog kolega sa televizije Nikšić. Karneval je višednevni događaj koji slavi slobodu, iskrenu radost, spontanost, originalnost. Najpoznatiji je onaj u Brazilu, svojstven je crnogorskoj kulturnoj tradiciji, a datira još iz antičkog doba. Međutim, šta se dešava kada karneval iz realnosti izmjestimo u književnost? Dobijamo karnevalsku sliku svijeta i čovjeka transponovanu u književnu umjetnost koja virtuozno spaja dijalektičku moć opštenja i sokratskog dijaloga i odnos prema svijetu i smiješnom iz menipeske satire ili menipeje, kaže profesorka doktorka Tamara Labudović. Ono po čemu je karnevalizowana književnost posebno značajna jeste to što prva pravi otklon od klasičnog predanja, odnosno ne bavi se pričom s vremenske distance. Njena karakteristika je savremenost, bavi se aktualnim temama ili bar promišljanjem mitske priče kroz savremeni kontekst. Drugim riječima, karneval detronizuje staro i ustoličava novo. On ne zna za ograničenja. Sve je dopušteno jer su svi jednaki. Svi nose maske ili igraju uloge. Ne postoji klasna podijeljenost, polovi i starosna dob. Postoji samo karnevalsko osjećanje, ona dionizijska opijenost i nesputanost društvenim normama. Prekomjerno piće i jelo, ekscentrično ponašanje, raskalašnost. Sve to nalazi oduška u karnevalskom praznovanju. U skladu sa takvim ponašanjem su i osobine književnih junaka, to jest antijunaka. Oni moraju biti sa najniže ljestvice, ogrezli u frivolnost i poruke, lascivni i skaredni. Taj podzemni, marginalizovani dio društva kreira više tužnu nego smiješnu sliku stvarnosti koja se u karnevalizovanoj prozi transformiše u paradoks, apsurd, grotesku ili ironiju. Primjer je roman Heroj na magarcu Miodraga Bulatovića, ističe Labudović. On je kroz svoje tekstove, sigurna sam, na maestralan način unio karneval, odnosno karnevalsko osjećanje svijeta, ne samo u crnogorsku književnost, nego i u južnoslovensku književnost. Iz svijeta karnevala publiku je u svijet fantazije odvela studentkinja Filološkog fakulteta Leila Bećirović. Baveći se mitološko-ritualnom semantikom bajki, analizirala je dva ciklusa, junačke bajke prepoznatljive po motivu ritualne inicijacije, zmajevima i požrtvovanosti junaka priče da po svaku cijenu i za branicu svog srca oslobodi zatočeništva i ciklus bajki sa svadbenim provjerama u kojima junak mora da se dokaže dostojnim djevojke tako što će savladati razna iskušenja i izazove. Bajka kao književna vrsta karakteristična je po prenošenju optimistične vizije života, uvijek kroz plet metafore, fantastike i simbolike. Tako će svako ko uroni u istraživački rad sa primarnom temom bajki shvatiti da u rukama drži materijal koji se bavi egzistencijalnim pitanjima i da jednako intrigira um djeteta i odraslog čovjeka. Aktivnosti Filološkog fakulteta na promociji značaja usvajanja i razvoja sposobnosti čitanja kao ključne kompetencije za cjeloživotno učenje ove godine, osim naučnog, imaju i svečani karakter, jer su uvrštene u zvaničan program obilježavanja 5 decenija od osnivanja Univerziteta Crne Gore. Šta nam to zvijezde poručuju za danas, saznat ćemo u nastavku iz dnevnog horoskopa.
ovan posao. Dan počinje sa izvjesnom gužvom i vi radite više stvari odjednom. Umijete da se pokažete kada ste pod pritiskom. Ljubav. Mislite o nekome iz prošlosti. Vjerovatno vas je neko asocirao svojim izgledom ili pričom. Zdravlje. Probajte da uradite tjelesne vježbe u kući. Bik. Posao. Prikupljate informacije u vezi sa projektom koji vam je bitan. Imaćete dobru saradnju sa iskusnim saradnicima i toga se držite. Ljubav. Potreba za emotivnom promjenom je naglašena kojeg god da ste statusa. Zdravlje. Dobro. Blizanci. Posao. Financije vam se popravljaju ili postoje naznake za takvo nešto. Oslonite se na mlađu osobu ili rođaka. Ljubav. U emotivnom dijelu počinjete da se opuštate i maštate. Možda nije sve realno ostvarivo, ali vama prijaju ti osjećaji. Zdravlje. Odlično se osjećate. Rak. Posao. Izvjesne promjene su počele da se realizuju. Iako možda trenutno nemaju potpuno veze sa vama, donijet će vam izvjesne olakšice. Ljubav. Emotivni dio postaje sve interesantniji. Slobodni imaju mogućnost da biraju makar na daljinu. Zdravlje. Pazite se virusa. Lav. Posao. Ne reagujte na tračeve i radite svoj posao. Prijatna vijest o novčanom dobitku vam stiže od osobe iz drugog grada. Ljubav. U slučaju da ste u dužoj vezi ili braku, potrebno je da dođete do kompromisa i otvorene priče. Trenutno je napeto. Zdravlje. Dobro. Djevica. Posao. Vi sve radite po svom i to daje uspjeha. I ove nedjelje će biti tako. Ljubav. Niste potpuno sigurni kako da se obratite osobi koja vas je nedavno zainteresovala. Zdravlje. Dobro se osjećate. Vaga. Posao. Posao vam ide odlično, još samo kada bi saradnici mogli da vas isprate. Ljubav. Vrijeme je da napravite svoj emotivni izbor, a u vašem životu se pojavila još jedna osoba. Zdravlje. Odlično. Škorpija. Posao. Niste potpuno zadovoljni onim što vam se nudi kao nova mogućnost. Novine koje priželjkujete danas izostaju. Ljubav. Želite da privučete pogled osobe čvršćeg karaktera. Zdravlje. Kratkotrajni problem sa varenjem. Strijelac. Posao. Izbjegnite rasprave sa rođacima u slučaju da poslovno sarađujete. Poslovni plan može da se odloži. Ljubav. Ne treba da vas se brine emotivni dio kojeg god da ste statusa. Usmjerite svoju pažnju u pravcu koji vas interesuje. Zdravlje. Imate aritmiju. Jarac. Posao. Okolnosti koje ne zavise od vas će vam danas ići u prilog. Možete dobiti povoljnu vijest tokom popodneva. Ljubav. Polako sređujete svoje utiske o osobi koju ste nedavno upoznali. Iznenadit će vas poziv ili poruka. Zdravlje. Česti reumatični bolovi. Vodolija. Posao. Financije vas brinu. Mnogo toga se naglašavalo u proteklom periodu, ali je realizacija izostala. Ljubav. Emotivni dio nikako da dođe na red. Polako sređujete svoje utiske o osobi koju ste nedavno upoznali. Zdravlje. Pazite se prehlada. Ribe. Posao. Intuicija vam je izoštrenija, ali i dalje niste sigurni ko vas blokira. Opustite se, za sada ste sigurni. Ljubav. Ne želite neke pretjerane novine na ovom planu. Imate potrebu da se usmjerite na lične potrebe. Zdravlje. Dobro. Korisnim savjetima završavamo naše današnje druženje. Nadam se da ste uživali u svemu onome što smo pripremili za vas i ovoga jutra. Gledajte nas ponovo i u ponedjeljak u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada vam želimo ugodan ostatak dana i ostatak vikenda.